Sertifikat koji je dobio Fudbalski savez grada Pirota potvrđuje da je među najpouzdanijim organizacijama, da se ističe odgovornim poslovanjem i da članice veruju u ovu organizaciju. Priznanje dolazi u veoma teškoj poslovnoj godini u kojoj je, zahvaljujući odličnoj saradnji sa lokalnim samoupravama okruga, Fudbalskim savezom Pirotskog okruga, Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Fudbalskim savezom Srbije, realizovan program rada i pored svih prepreka izazvanih pandemijom virusa korona, kaže predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić. Kompanija Company Walk, kao što sam rekao, je međunarodna bonitetna kuća koja se bavi merenjem ekonomskih parametara rada kompanija, ali isto tako i organizacija. Mi smo organizacija u sportu i upravo ovo priznanje nas je svrstalo među najbolje sportske organizacije u Srbiji i pokazalo praktično naš rejting na tržištu. Sertifikat koji smo dobili, pouzdana organizacija, omogući će nam da se pozicioniramo na srpskom tržištu s jedne strane, s druge strane da postanemo i model organizacije drugim sportskim organizacijama. Kako su nam saopštili, svega 7% sportskih organizacija i društava u Srbiji je dobilo ovo prestižno priznanje. Fudbalski savez grada Pirota ima 35 fudbalskih i fudbal klubova, takođe i stručnu strukovnu organizaciju sudija i trenera. Gotovo 2000 članova je u Fudbalskom savezu grada Pirota. On je i jedan od najaktivnijih. Sama organizacija Fudbalskog saveza grada Pirota se takođe programski finansira iz lokalnih samouprava. Lokalne samouprave su prepoznale važnost opstanka fudbalskih klubova u izuzetno teškim finansijskim uslovima. Ako se uzme u obzir da je Fudbalski savez Srbije promenio i način finansiranja, da je višestruko povećao takse i sva ostala davanja koje fudbalski klubovi moraju da daju prema Fudbalskom savezu na ime članarine ili registracije igrača ili kotizacije za učešće u takmičenjima, Fudbalski savez grada Pirota sa svega jednim zaposlenim uspeva da servisira kompletno sve administrativne potrebe fudbalskih klubova na teritoriji Pirotskog okruga. Fudbalski savez grada Pirota 2019. godine obeležio je 100 godina postojanja. U svetu su zbog epidemije koronavirusa bila odložena fudbalska takmičenja. Svi se nadaju da će se utakmice uskoro igrati pred publikom. Fudbal je danas najpopularniji sport jer ima jednostavna pravila i nema previše opreme. Profesionalno, fudbal se igra u više od 200 zemalja sveta. Zato je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu.